Dobar dan, pratite Vijesti Plus. Sve je spremno za održavanje lokalnih izbora 7. oktobra. Oko 5.000 i 100 glasačkih mjesta širom Bosne i Hercegovine bit će otvoreno sutra u 7 sati ujutro, a zatvoreno u 19 sati. Predizborna šutnja počela je jutros u 7 sati, odnosno 24 sata prije zvaničnog otvaranja biračkih mjesta. Izborna kampanja, prema riječima predsjednika Centralne izborne komisije Branka Petrića, protekla je na zadovoljavajućem nivou. Zabilježen je tek mali broj primjedbi i žalbi. Kršenje pravila izborne kampanje je bilo karakteristično samo na onaj uobičajeni način sa plakatima za što su nadležne općinske izborne komisije. No ono što je karakteristično za ovu izbornu godinu jeste da je došlo do eskalacije zloupotrebe ličnih podataka nekih osoba, odjavljivanja sa njihovog mjesta glasanja i prijave u drugim mjestima u susjednim državama. Centralna izborna komisija je prilikom te procedure odbila više od 1600 zahtjeva za ovjeru glasanja putem pošte i ostavila glasače na njihovim redovnim glasačkim mjestima iz razloga što na adresama se pojavilo po 50, 60 ili 70 osoba. Preko 37.000 građana iz dijaspore već je glasalo, a njihovi glasački listići već su u Bosni i Hercegovini, te će se brojati zajedno sa ostalim glasovima nakon zatvaranja birališta u nedjelju u 19 sati. U centralni birački spisak ukupno je upisano 3.144.296 birača, koji će birati 135 načelnika i 5 gradonačelnika. Poruka biračima je da u nedjelju izađu na izbore, da se ne obaziru nikakve pritiske, želje, lobiranje, da glasaju po svojoj savjesti. Ko ne glasa, neće imati pravo da kritikuje vlast. Prvi nepotpuni preliminarni rezultati izbora očekuju se u nedjelju u ponoć. Šef delegacije Evropske unije i specijalni predstavnik u Bosni i Hercegovini Peter Sorensen pozvao je sve građane da u nedjelju izađu na izbore i glasaju. Istakao je da su lokalni izbori prilika da građani izaberu svoje načelnike, gradonačelnike i vijećnike i oblikuju budućnost svojih lokalnih zajednica. Odgovorne i prema građanima okrenute lokalne vlasti jedan su od najvažnijih stubova svakog društva, rekao je Sorensen. U srijedu, tri dana nakon izbora, Evropska komisija će objaviti godišnji izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji. Očekuje se da će ovaj izvještaj biti čak i gori od prošlogodišnjeg. Iz Brisela poručuju, izvještaj će biti onakav kakav smo zaslužili. Većina građana Bosne i Hercegovine želi postati dio Evropske unije. Ljudi trebaju pročitati izvještaj i uporediti gdje je zemlja u poređenju s onim što žele. Nakon toga moraju prepoznati gdje leži odgovornost za izvještaj onakav kakav bude. Bosna i Hercegovina mora ispuniti preuzete uvjete. Povodom obilježavanja 20. godišnjice bitke za Trg heroja, Hrasno brdo i općinu Novo Sarajevo, poznatije kao bitka za 11 plavih, danas će biti održana centralna manifestacija na prostoru spomen obilježja Hrasno i Hrasno brdo. Manifestaciji će između ostalih prisustovati član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. A pred sudom Bosne i Hercegovine 9. oktobra počet će suđenje Ostoji Stanišiću i Marku Miloševiću, optuženim za genocid počinjen u Srebrenici. Stanišić i Milošević su optuženi za učešće u zločinima počinjenim na brani u Petkovcima, općina Zvornik, gdje je u julu 1995. godine strijeljano oko 1000 ranije zarobljenih bošnjačkih muškaraca i dječaka iz Srebrenice. Pretresno vijeće Haškog tribunala odobrilo je zahtjev bivšeg predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića da uloži žalbu na odluku kojom mu je za izvođenje dokaza odobreno 300 sati koliko je imalo tužilaštvo. Karadžić je tražio da mu se odobri dodatnih 300 sati za osporavanje činjenica utvrđenih iz ranijih suđenja koje su uvedene u dokaze protiv njega. Kuvajt je zemlja koja se u posljednje vrijeme sve češće pojavljuje kao investitor i pruža nesebičnu pomoć našoj zemlji. I broj turista iz Kuvajta ove godine je povećan za 100% u odnosu na prošlu. Zbog dobrih odnosa, a u cilju da budu još bolji, u našoj zemlji je boravio ministar za vakufe i islamska pitanja Kuvajta Adel Felah. Odnosi dviju prijateljskih država ocijenjeni su kao veoma dobri sa značajnim prostorom za njihovo unapređenje, posebno na ekonomskom i investicionom planu. Mi vjerujemo da je Bosna i Hercegovina sestra Kuvajtu. Vjerujemo da su zemlja i njeni ljudi veoma jaki. Mi također mislimo da je BH glavna zemlja na istoku Europe i zbog toga mi želimo da Sarajevo povežemo sa drugim zemljama i gradovima, da napravimo puteve kako bi ovaj način života, sličan kao kod nas u Kuvajtu, bio dostupan svugdje.
Felah tvrdi i to da njegova zemlja može pomoći Bosni i Hercegovini puno više nego druge zemlje, a sve zbog sličnosti i istih vrijednosti koje dijele Kuvajt i Bosna i Hercegovina. Mi smo došli ovdje i da uspostavimo još jače odnose sa ovom zemljom. Želimo da se zbližimo s vama i želimo da promovišemo islamsku svijest nas Kuvajćana, jer to podrazumijeva da bližim učinimo sve ljude, sve religije ovdje u Bosni i Hercegovini. Felah je kazao da je zadovoljan zbog posjete Bosni i Hercegovini, koja je primjer suživota, mira i saradnje, kao i činjenice da dvije prijateljske zemlje uspostavljaju čvršću saradnju u mnogim oblastima. U cilju jačanja ovih odnosa, Felah je obećao da će u Bosnu i Hercegovinu doći ponovo za 2 mjeseca. Vijesti iz svijeta, najmanje 6 osoba je poginulo u Gvatemali tokom borbi između snaga osiguranja i protestanata, koji su se okupili u znak protesta protiv povećanih cijena električne energije. 30 protestanata je prevezeno u bolnicu zbog težih povreda. Prema izjavama lokalnih vlasti, nepoznate osobe su otvorile vatru na demonstrante sa prikolica jednog kamiona. Međutim, lokalni aktivisti tvrde da su na demonstrante pucali policija i vojnici. Hiljade ljudi je blokiralo dijelove autoputa u Totonikapanu, udaljenom 170 km zapadno od glavnog grada. Demonstracije su započele nakon izjava predsjednika Moline, kojim se najavljuju konstitutivne reforme koje bi trebale modernizovati ekonomske i regulatorne sisteme na Gvatemali. Abu Hamza al-Masri i još 4 osumnjičenih za terorizam izručeni su iz Velike Britanije, nakon što je Visoki sud donio odluku da više nema osnova za žalbu nakon njihove dugogodišnje borbe da izbjegnu izručenje u Sjedinjene Američke Države. Američka ambasada pozdravila je odluku suda i dobila je uvjerenje britanske vlade da će optuženi biti odmah ukrcani u avion. Petorica su pokušala da izbjegnu izručenje navodeći kao razloge moguće kršenje ljudskih prava i uslove sa kojima će se suočiti u američkim zatvorima. Najmasovnije trovanje hranom u Njemačkoj, zbog kojeg je 11.000 školske djece patilo od probavnih smetnji i mučnine, najvjerovatnije su uzrokovale smrznute jagode, objavile su njemačke vlasti. Tim su tegobama bila zahvaćena djeca u 500 škola u istočnoj Njemačkoj, koja su jela hranu što je nabavljala tvrtka Sodexo, a 32 ih je završilo u bolnici. Sodexo je najavio odštetu oboljelima i u priopćenju izrazio duboko žaljenje zbog tog izoliranog incidenta. A u nastavku vijesti govorimo o sportu. Danas su na programu utakmice 9. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine. Lider na tabeli Fudbalski klub Sarajevo će na gostovanje Travniku, dok će Željezničar svoju utakmicu protiv Rudara iz Prijedora igrati bez publike zbog kazne koju je tim sa Grbavice dobio od Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Danas se još sastaju Široki Brijeg Velež, Zrinski Radnik, Leotar Gošk, Slavija Čelik, Zvijezda Gradina i Borac Olimpik. A u Sarajevu se danas okupila juniorska nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine. Kvalifikacioni turnir za evropsko prvenstvo za igrače do 19 godina igraće se od 13. do 16. oktobra u Sarajevu i istočnom Sarajevu. Pored selekcija Bosne i Hercegovine, u 8. grupi još će igrati reprezentacije Slovačke, Norveške i Kazahstana. Turnir će se igrati na stadionima Asim Ferhatović Hase i Slavija. Po 2 najbolje reprezentacije iz 12 grupa, kao i 3 najbolje treće plasirane ekipe, nastupit će u elitnom krugu kvalifikacija koje se igraju u proljeće 2013. godine.